Nakon globalnog uspjeha, priča koja je potresla svijet, Quo Vadis Aida, dobija svoj nastavak. Život nakon tragedije, vrijeme poslije genocida. Ono što se dogodilo mora biti ispričano do kraja. I zato trebamo vašu pomoć. Film Quo Vadis Aida je nominovan za Oscara i BAFTU, proglašen najboljim evropskim filmom 2021. godine, dok su Jasmila Žbanić i Jasna Đuričić nagrađene kao najbolje u Europi u svojim kategorijama. Mnogi ljudi su tek gledajući Quo Vadis Aida saznali za genocid u Bosni i Hercegovini, posebno mladi rođeni nakon toga. Film je ušao u školske udžbenike i otvorio srca ljudi za razumijevanje onoga što se dešavalo u Evropi 90-ih i što se, nažalost, ponovo dešava. Quo Vadis Aida, dio koji nedostaje, je nastavak prvog dijela. Film inspirisan neizmjernom hrabrošću i upornošću žena Srebrenice, njihovom borbom za istinu, pravdu i dostojanstvo. Iako primarno posvećen ženama Srebrenice, ovaj film govori o univerzalnoj borbi žene koja odbija pristati na šutnju, o svim ženama koje se svakodnevno suprotstavljaju nepravdi i traže priznanje onoga što se zaista dogodilo. Film je upozorenje cijelom svijetu na ono što se desi kada institucije zataje. Projekat su već prepoznali i podržali brojni evropski filmski centri i televizijske kuće. Gotovo 80% budžeta je već obezbijeđeno, ali da bi ova sredstva mogla biti realizovana, neophodno je da preostalih 20% bude osigurano u Bosni i Hercegovini. S obzirom na trenutne okolnosti u našoj zemlji, ovaj film neće ugledati svjetlo dana bez vaše podrške. Danas kada se istina relativizira, a mržnja ponovo uzdiže, film ostaje kao podsjetnik da se tragedija ne završava sa potpisivanjem mirovnog sporazuma. Ona traje u životima preživjelih. Zato vaša podrška nije samo novčana. Ona je pokazatelj da nam je stalo do pravde i njena mjesta u društvu. Zato pozivamo sve vas koji vjerujete u moć umjetnosti, da budete dio filma koji čuva sjećanja i daje glas onima koji su preživjeli. Pomozite nam da ovu priču ispričamo do kraja i da je podijelimo sa svijetom. Hvala vam što stojite uz nas. Hvala vam što podržavate filmsku umjetnost koja pokreće promjene.